Stranka demokratske akcije Sandžaka u cilju uspostavljanja jedinstvenog adresnog registra u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji sačinila je projekat naziva Ulica trgova i naseljenih mesta na prostoru Sandžaka. Predstavljanje u proceduru za usvajanje predlog projekta je dostavljen skupštinama lokalnih samouprava u Sandžaku sa ciljem da se svi građani upoznaju sa detaljima projekta, saopšteno je između ostalog iz te stranke. Skupština opštine Tutin je prva sandžačka opština koja je stavila na dnevni red ovaj prijedlog odluke i tako omogućila svim svojim građanima da zajedno sa svojim legitimnim predstavnicima u lokalnom parlamentu uzmu aktivno učešće u donošenju odluke prije stavljanja u administrativnu proceduru. Nazivi ulica, trgova i naseljenih mjesta predstavljaju ličnu kartu svakog grada, čuvaju tragove historijskih okolnosti, civilizacijskih i kulturnih prožimanja, te govore o njenom aktuelnom političkom i strateškom opredjeljenju. SDA Sandžaka zahtjeva da i ostale lokalne samouprave u Sandžaku stave na dnevni red Skupštine prijedlog ove odluke i omoguće svim svojim građanima da se upoznaju sa suštinom ove odluke i učestvuju u njenom donošenju, navodi se u saopštenju SDA Sandžaka.